Nakon dolaska na vlast, premijer Zdravko Krivokapić isticao je da je oslobađanje javne uprave od neznanja i nepotizma jedan od prioriteta u radu njegove vlade. Mi smo projektovali da to bude jedan postupak optimizacije javne uprave koja će dovesti do smanjenja 10% radnika iz državne uprave, će se pokazati najvjerojatnije da je više. To je projekcija. U prilog tome naveo je i podatak da je od izbora 30. avgusta do 30. novembra, odnosno u periodu tehničkog mandata bivše vlade, broj zaposlenih u javnom sektoru uvećan za 3178, najviše u školama i vrtićima. Bivši ministar prosvjete Damir Šehović je to demantovao, poručujući da se 2500 ljudi u prosvjeti svake godine ponovo angažuju od septembra kada počinje školska godina. Mjesec od tada provjerili smo da li je nova vlada napravila otklon od prakse partijskog i prekobrojnog zapošljavanja za koju je optuživala prethodnu. Po podacima Ministarstva financija i socijalnog staranja, u odnosu na decembar kada je formirana nova vlada, prilikom obračuna zarada za mart ove godine registrovano je 396 novih lica. Od ovog broja razlika se dominantno odnosi na sektor prosvjete i zdravstva. Kada je u pitanju samo državna administracija, koja ne uključuje oblasti prosvjete, zdravstva i bezbjednosti, 152 lica su zaposlene na različitim pozicijama sa koeficijentom zarade ispod 9.40, dok je 56 lica zaposleno na različitim rukovodećim pozicijama sa višim koeficijentom zarade. U tom periodu je radni angažman prestao za 210 osoba, od čega je 68 pokrivalo više rukovodne pozicije. Sve u svemu, u Građanskoj alijansi kažu da do sad nisu vidjeli ono što je obećano, depolitizaciju i optimizaciju javne uprave. Brojke ne ohrabruju, čak ne samo same cifre, više stotina, već i sama struktura. Ne vidim kao dobar nagovještaj jer se govorilo o samog dana, o samog dolaska na poziciju moći, da neće biti osvete, da neće biti revanšizma itd. Mi imamo maltene smjene svih onih kadrova na nivou direktora direkcija, odnosno pomoćnika ministra. Na određena mjesta dolaze ljudi kojima je osnovni, odnosno jedini kvalitet, partijska pripadnost određenim partijama koje čine većinu u novoj vlasti, a to je već ozbiljan problem. Raonić primjećuje i da usvojena sistematizacija u nekim ministarstvima i državnim institucijama nije dala obećane rezultate. U svim tim sistematizacijama nismo vidjeli tu notu veoma bitnu u ovom trenutku, a to je optimizacija broja zaposlenih. Već se više radilo na nekim kozmetičkim izmjenama pozicija, spajanje ministarstava, veoma često više vode računa da zamijene kadrove vezano za njihovo političko opredjeljenje. Prema ranijim procjenama u javnoj upravi zaposleno je oko 50.000 ljudi.